Gledate Vesti Studija B. Prvi potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će vlada, iako u ostavci, nastaviti da priprema sveobuhvatne reforme i da očekuje da će paket važnih ekonomskih zakona biti usvojen do 30. juna. U vezi s optužbama koje na njegov račun i račun vlade izneo bivši ministar Saša Radulović, Vučić kaže da je dostupan svim državnim organima i da će odgovoriti na sva pitanja. Ovo je verovatno posljednja konferencija za novinare prvog potpredsjednika vlade Aleksandra Vučića u Nemanjinu 11 do 16. marta, kada se održavaju vanredni parlamentarni izbori, koje je, objašnjava Vučić, predložio bez pritisaka međunarodnih faktora. Ipak, da li će se u ovoj sali oglasiti tokom kampanje, može da promeni samo neki važan događaj. Vučić je, odgovarajući na pitanje da li odbegli narkobos Darko Šarić može da dobije blažu kaznu jer nudi informacije o saradnji sa političarima, rekao da je Šarić za državu prvooptuženi i da neće biti oslobođen krivičnog gonjenja, bez obzira na to kakve informacije ponudio. Izbori neće usporiti reforme. Priprema se plan sveobuhvatnih reformi posle izbora. Prioriteti su donošenje nacionalnog plana investiranja po regionima, reforma investicionog sistema i donošenje zakona sa novim uslovima za investitore. Reforma javnog sektora jedan je od najtežih poslova, ponovio je Vučić, a zapošljavanje mladih označio kao prioritet. Reforma školstva doneće prvi put ocene i za nastavnike i škole. Paket ekonomskih reformi, dakle Zakon o radu, Zakon o stečaju i restrukturiranju 153 državna preduzeća, svi moraju biti usvojeni, mi smatramo najkasnije, do 30. juna ove godine, dakle da sve najteže ekonomske reforme država završi do 30. juna i u skladu sa tim već sutra mi ćemo krenuti u pravi istinski upravljanje radnih grupa i stvaranje istinskog socijalnog dijaloga i sa poslodavcima i sa sindikatima i nećemo odustajati od onoga što će biti program Vlade Republike Srbije da bismo se bilo kome dodvoravali. Povodom optužbi koje je na njegov račun i račun vlade izneo bivši ministar Saša Radulović, da su iz njegovog kabineta stizali nalozi direktorki Fonda za razvoj da skida blokade s tajkunskih firmi, Vučić kaže da je dostupan svim državnim organima i da očekuje da bude pozvan, te da će odgovoriti na sva pitanja. Ja sam rekao dostupan sam svim, pošto sam ja poznat kao neko ko je na meti svih, rekao bih, tajkuna, pa je reč o predmetima inače čuvenih naprednjaka. Gorana Perčevića i kako se zove ovaj drugi Žunić. Ako ste čuli da ikad iko od njih na bilo koji način bio vezan za Srpsku naprednu stranku, molim vas da me javno linčujete. I ja očekujem inače, dakle, da budem pozvan i da u najkraćem mogućem roku odgovaram za sve što mi se stavlja na teret. Gospodina Radulovića sam ja doveo, imao je dobre ideje, dobre namere, nažalost u međuvremenu se pretvorio u političara. Budući da je za stabilnost i mir na Kosovu i međusobno poverenje veoma važno da Oliver Ivanović bude pušten na slobodu, Vučić je uputio pismo šefici evropske diplomatije Catherine Ashton u kojem traži da se uključi u rešavanje tog problema.